samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Dvosedmični horoskop za period od 4. do 18. oktobra 2022. Astrolog Milan Šašić. Ovan, posao. Napeti ste, ali ste u ravnoteži u poslu uspješni. Metodični ste i praktični, ali sa popriličnom dozom nepovjerenja što vas spriječava da završavate započeto i ostavljate poslove napola, što se neće svidjeti pretpostavljenima. Ljubav nije sjajno, ali slobodni izbijaju prvi plan sa izvanrednim šansama. Zauzetima slijedi jaka ljubomora i veliko iskušenje. Zdravlje, želudac. Bik, posao. Dvolični ste i potreban je oprez za dokumentima, ali pred vama je ipak jedan lijep period. Ovo je period sticanja novca ili materijalnih dobara, kao i dobrih poslovnih ugovora i dogovora, pa ga iskoristite maksimalno. Ne prezajte od promjene samo zato što ste nesigurni. Ljubav. Slobodni će polovinom perioda sigurno riješiti status. Opustite se i naučite šta znači slobodnije i ležernije poimanje ljubavi. Zdravlje, krvni pritisak. Blizanci, posao. Pokazujete majstorstvo u svojoj oblasti djelovanja. Opustite se. Polovinom perioda očekujte da izbijete u prvi plan i budete primijećeni. Vjerovatno i obezbjeđivanje statusa. Rješavate i neka pitanja vezana za nekretnine. Ljubav. U vezama i brakovima problem su paralelni odnosi i tajne veze. Slobodni polovinom perioda upoznaju ozbiljnog i autoritativnog partnera. Zdravlje, plućna maramica. Rak, posao, poslovne nevolje, mogu čak i prekid radnog odnosa polovinom perioda. Trudite se da održite odgovarajuću društvenu sliku o sebi i tada ulazite u financijske rizike i troškove. Izbjegavajte zaduživanja i pazite na dokumenta. Ljubav. Samoljubivi i cjepidlake ste u ovom periodu i veoma nervozni. Rizikujete i na ovom polju raskid i razdvajanja i svakako porodične probleme. Zdravlje, grudni koš. Lav, posao. Napet period, ali istovremeno i pun mogućnosti za ostvarenje uspjeha. Osmislit ćete novi i to veoma efikasan sistem ili način za zarađivanje i priliv novca uopšte. Sasvim je izvjesno i rješavanje pitanja vezanih za nekakav porodični novac. Ljubav. U vezama i brakovima naglašen je intelektualizam, što odnose čini širokim. Slobodnima siguran početak veze, moguće i obnova veze. Zdravlje, problem cirkulacije krvi. Djevica, posao. Bit ćete dekoncentrisani na poslu. Moguće su mnoge promjene u poslovnom usmjeravanju, ali i uspješni financijski ciklusi. Iskoristite polovinu perioda kao dane koji donose mnogo na materijalnom planu. Iznenadni dobitak polovinom perioda. Ljubav, možda niste naročito šarmantni i poželjni, ali značite kako da uveličate svoje kvalitete i time povećate šanse za uspjeh. Zdravlje, jetra. Vaga, posao. Izuzetno dobar period. Promijenit ćete svoje stavove, ali i odnose prema okruženju i doživjeti pozitivne promjene. Očekujte uspješno rješavanje zakonskih pitanja. Nezaposlenima siguran posao, financije u porastu. Ljubav, dobit ćete ono što želite bili u vezi braku ili ne. Ljubav će procvjetati, a mnogi će naći svoju srodnu dušu. Zdravlje, grudi. Skorpija, posao. Sve se odvija nekako sporo i sve doživljavate i radite, kao da ste prisiljeni na to, ali sve su prilike da se vaša poslovna situacija riješi na kvalitetan način i sretno po vas. Iznenadna promjena i pomjeranje polovinom perioda. Ljubav. U vezama i brakovima komunikacija se odvija na nivou autoritativnosti. Slobodni bi mogli iznenada uploviti u ozbiljnu vezu. Zdravlje, sjemeni kanali kod muškaraca i jajovodi kod žena.
strijelac, posao, mnogi uloženi napori će se tokom ovog perioda isplatiti. Odvažit ćete se i na poslove većih razmjera, ali i dalje je potreban oprez, jer će povremeni događaji da stvaraju jake nervoze što uzrokuje greške i gubitke. Ljubav. Slobodni se odlučuju za drugi pokušaj kod nekoga koga su već pokušavali da osvoje. Element sumnje i ljubomore je prisutan, ali čvrstina i postojanost veze ili braka se ne dovodi u pitanje. Zdravlje pluća. Jarac, posao. Htjeli bi sve brzo, ali sve krene stramputicom. Kada se stvari pokrenu, vi ne znate kako da ih održavate aktivnim. Period pred vama će biti s dosta napetosti iz razloga poslovnih poteškoća, neriješenih sporova i izdataka. Ljubav, iskreni ste, ali i poprilično radikalni. Vaša kruta priroda bi polovinom perioda mogla dovesti do neprijatnih scena, bili slobodni ili ne. Zdravlje, dijafragma. Vodolija, posao. Imat ćete sjajnu priliku da se istaknete na poslu i da se konačno izborite za status, kao i da riješite nagomilane probleme. Financije bi tokom ovog perioda mogle značajno da se poprave. Ljubav. Napokon ćete pokazati da imate romantičnu prirodu i otvoriti se, što će dovesti do velike razmjene emocija i strasti. Velike šanse za brak slobodnima. Zdravlje, kičma. Ribe, posao. Imate velike ciljeve, ali nisu lako ostvarivi. Iznenada dobra ponuda tokom druge polovine perioda. Nemojte se dvoumiti. Neće vam ništa smetati, jer će vam uslovi odgovarati, a priliv novca će biti dovoljan. Ljubav. Iznenadan susret pokrenut će ozbiljna dešavanja. Oni koji su već imali vezu ili brak, razmišljat će da se ponovno odluče za takav korak. Zdravlje, alergije. Astrolog Milan Šašić. Treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.